U toku je redovna godišnja konferencija Dan inspektora Srbije koja okuplja inspektore sa svih nivoa državne organizacije. Redovna godišnja konferencija koja se održava od 16. do 19. oktobra u hotelu Livade, osim druženja i razmene iskustava, obuhvata stručno usavršavanje inspektora kako bi se obezbedilo jednako postupanje u svakom kraju Srbije. Ove godine konferencija je duplo većeg obima nego ranijih godina, na što smo posebno ponosni i to pokazuje da naša nastojanja zaista uspijevaju. Koncepcijski nešto malo se razlikuje od ranijih godina. Mi ove godine akcenat smo dali na stručna usavršavanja inspektora, na predavanja kojima je cilj da se ujednači inspektorsko postupanje i da inspektor u svakom delu države i u svakoj inspekciji postupa u jednoj oblasti na isti način, da ne dođe tu do nekakvih razlika. Novinu ove godine predstavlja sastanak i razgovor inspektora sa privrednicima iz Moravičkog i Raškog okruga, organizovan drugog dana konferencije sa posebnim akcentom na reformu inspekcijskog nadzora, koja ima za cilj da se sa represivnog pređe na savjetodavno i preventivno delovanje. Cilj je da ova konferencija postane tradicionalna kako bi privrednici i inspektori došli do određenih zaključaka i kako bi poboljšali rad. Zadovoljstvo je da danas budemo upravo sa mrežom inspektora i da na njihov predlog od sada imamo jedan zajednički sastanak gde su sa jedne strane svi inspektori koji pokrivaju različita tržišta rada, odnosno područja rada, sa druge strane su privrednici koji su prevashodno danas iz Čačka, iz Gornjeg Milanovca, koji treba da kažu pre svega koliko su zadovoljni sa saradnjom sa inspektorima koji pokrivaju apsolutno sve, ali i da daju sami sugestije i preventivne savete kako tu saradnju još više poboljšati. Naravno, primetbe postoje i sa jedne i sa druge strane, i to kako pozitivne, tako i negativne. Privrednici najviše zameraju upravo to što ne dobijaju obaveštenja blagovremeno, što mora da prate različite zakonske propise, što otežava to praćenje, a naročito kada su ti zakonski propisi kažnjivi, onda sa danom zakašnjenja može doći i do ogromnih kazni. I dvosmislenost u tumačenju zakonskih propisa, to je ono na što se privrednici najviše žale, ali nekada nisu sigurni da li su određeni zakonski propis dobro protumačili i tu je potrebna jedna bolja saradnja. Također, na što su privrednici posebnu pažnju istakli, to je da postoje različito postupanje određenih inspektora, tako da tu mora da postoji jedan zajednički stav u okviru određene inspektorske službe da svi inspektori postupaju po svom zadatku onako kako treba, a ne prema svom nahođenju. Ima i pozitivnih primjera, naravno, imali smo primjere i građevinske preduzeće iz građevinske delatnosti, imali smo primere preduzeća iz ugostiteljske delatnosti koji su rekli da dobijaju na vreme sva uputstva i da mogu da prate od sada te zakonske propise veoma lagano. Mi smo se potrudili, obzirom da su inspektori iz čitave Srbije, i da prezentujemo grad Čačak, tako da je urađena jedna mala prezentacija gde se videlo u kom pravcu je poslovanje grada Čačka, koliko je ono napredovalo poslednjih nekoliko godina i da ne treba inspektori, odnosno inspektorska služba, da bude kočnica i zakon odavna služba kočnica daljem napretku razvoja grada Čačka, bar tog privrednog dela. Iskustva i predlozi privrednika trebalo bi da rezultiraju zaključcima koji će biti usvojeni, a potom i prosleđeni resornim ministarstvima Vlade Srbije i drugim državnim organima. Jedan od zahteva privrednika je da prilikom utvrđivanja određenih nedostataka u trgovinskim i ugostiteljskim objektima inspektori ne izriču odmah meru zatvaranja objekta, već da se primeni najpre kaznena politika, a da se tek u slučaju ponavljanja prekršaja izriče zabrana obavljanja delatnosti privremena ili trajna. Osim stručnog usavršavanja, od ove godine trodnevno druženje inspektora obuhvata i sportska takmičenja. Trodnevna konferencija održava se u Čačku i okuplja oko 400 inspektora iz cijele Srbije.